Muftija sarajevski profesor dr. Nedžad Grabus bio je gost sinoćnjeg specijalnog programa humanitarnog karaktera na bosansko-hercegovačkoj radioteleviziji, koji je imao za cilj prikupljanje novčanih sredstava za pomoć narodima Turske i Sirije. Muftija Grabus rekao je da su na različite načine već organizovali prikupljanje pomoći i kroz vjerske zajednice i različite državne akcije. Emisija pod nazivom Teleton trajala je 3 sata, a gledaoci, slušaoci i pratioci portala i društvenih mreža bosansko-hercegovačke radiotelevizije mogli su telefonski donirati novac za stradale. Muftija Grabus je zajedno sa još oko 150 gostiju, osoba iz političkog, kulturnog i javnog života Bosne i Hercegovine, uzeo učešće u emisiji. Tako su na pozive građana pored Muftije Grabusa odgovarali i članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i Željko Komšić, Čamil Duraković, potpredsjednik manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta, potom Fadel Novalić, premijer Federacije Bosne i Hercegovine i brojni drugi. Građani iz cijele Bosne i Hercegovine odazvali su se ovoj akciji, a prikupljeno je 300.000 konvertibilnih maraka.